Čitanjem svojih i stihova domaćih i svjetskih pisaca, zaljubljenici pisane riječi iz Tuzlanskog kantona i Brčkog dali su doprinos obilježavanju svjetskog dana poezije. Poetsko popodne u prostorijama Tuzlanske biblioteke organizovali su predstavnici nevladine organizacije dr. Špiro Matijević iz Lukavca. Ja bih pohvalio dakle, ovo okupljanje zato što se stalno odazivaju autori, da kažem iz svih krajeva, evo ne samo iz Tuzle dolaze i kolege i prijatelji iz Brčkog distrikta i to je potvrda da postoji nekakva ideja knjiženosti Bosne i Hercegovine, sve jedno na kojem jeziku stvarana ili na kojem pismu. Jasemina Ademović, književnica iz Brčkog. Njena pjesma Stranac nagrađena je zlatnom medaljom, uvrštena u narodnu antologiju i prevedena na rumunski jezik. Pisci kažu da se danas mnogi pitaju gubili kultura i pisana riječ na značaju u vremenima kakve su pandemije. Sa zapada je došao izraz ili sintagma cancel culture, dakle, Lideri su, uh, smatraju da kultura nije potrebna. Međutim, ovaj, Lotre Amon, Branko Miljković, Čezare Paveze, oni su uh, napisali krijelaticu poeziju će svi pisati. I dakle, mi moramo da se branimo lepotom protiv zla, protiv zuluma, protiv ružnog, protiv negativnosti. Dakle, i vazda je tako bilo. Uh, svetlo je pobeđivalo tamu, dobro je pobeđivalo zlo i loše i poezija mora da pobeđuje dakle ono one najgore strasti koje provaljuju dakle iz pojedinaca. Poetsko popodne povodom svjetskog dana poezije prvi je u nizu događaja posvećenih knjizi i pisanju kojima će svoj doprinos dati nevladina organizacija dr. Špiro Matijević iz Lukavca i Narodna i Univerzitetska biblioteka Derviš Sušić iz Tuzle.